utakmicama 20. kola. Za vikend biće nastavljeno takmičenje u fudbalskoj trećoj ligi. Budućnost na svom terenu u subotu od 15 sati i 30 minuta dočekuje Šabačku Maču. Gosti su u prolećnom delu prvenstva osvojili 10 od mogućih 12 bodova i imajući to u vidu treba očekivati zanimljivu utakmicu, jer se Stara Dama u nastavku prvenstva predstavila kao negostoljubiv domaćin. Valjevci su u prošlom kolu poraženi u Kraljevu od Sloge 1-0 golom u 90. minutu. Tri vezana dobra rezultata, došlo je do poraza od lidera. Možemo samo biti nezadovoljni porazom što se tiče borbe i zalaganja momaka. Ja sam rekao na kraju utakmice, samo mi je žao što su ti 90 minuta ispustili zbog toliko truda i očekujem jednu tvrdu i borbenu utakmicu kao što je do sad bilo ovdje sa Mačvom. Kadrovskih problema, da kažem, imam, ne igra mi Ilić, svi ostali su u pogonu i ispravno ćemo čekati Maču. Rivalitet između Valjeva i Šapca je oduvek bio i uvijek će biti. Ekipa Mača se nalazi zaista u dobrim rezultatima u posljednjih par kola, u stvari od početka prvenstva. Svakako će biti izuzetno teško. Mi ćemo se potruditi da jednostavno, kao što smo i sad igrali borbe, angažovalo, da probamo da iz neke takve igre postignemo dobar rezultat. Koristim ovu priliku da pozovem sve ljubitelje fudbala da sutra dođu na Park Pećina i da pogledaju tu utakmicu. Drugi valjevski srpskoligaš Vujić Voda posle pobjede na svom terenu nad Slobodom iz Čačka rezultatom 2-0, također će u subotu igrati svoj meč. Vujićevci će ukrstiti koplje sa posljednje plasiranim timom na tabeli, FAP-om u Priboju.